Minijaturno povećanje pojedinih penzija i delimično vraćanje umanjenih plata neće imati nikakav efekat na bolji život onih kojima je namenjeno. I do njega nije ni trebalo da dođe, kaže predsjednica Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata Ranka Savić. Sa druge strane, za tu meru iz budžeta je izdvojena prilična suma novca. Ovo govorim iz razloga što su ovo ogromna sredstva za budžet Republike Srbije, a mala pomoć svim onima koji su korisnici. Iako mi je penzija povećana 200 dinara, ako dobijam 1000 dinara povećanje zarade, to je nešto što meni ništa ne znači. E to je taj nedostatak socijalnog dijaloga. Oni su svi bili spremni da još i godinu i dve i koliko treba imaju smanjenje od 10% zarada, da se konsoliduje budžet Republike Srbije, da se država Srbija konsoliduje, a onda konačno da krenemo na jednim zdravim osnovama, da idemo ka povećanju zarada, penzija, da razvoju ekonomije, privrede. Dakle, bilo je mnogo bolje ovo ne raditi, konsolidovati budžet i onda krenuti nekom uzlaznom putanjom. Trenutno stanje radnika koje ocenjuje kao katastrofalno, deo odgovornosti snose i neki sindikati, čije vođe se ponašaju kao da su zaboravili da im je uloga da se bore za prava radnika. Ali u svakom slučaju moram da kažem da sam apsolutno nezadovoljna radom pre svega Socijalno-ekonomskog saveta, dakle radom dva sindikata koja sede u SES-u i nažalost samo sede u SES-u, Savez samostalnih sindikata i UGS nezavisnost. Tako danas imamo situaciju da se svako bori za sebe, iako u suštini svi dele gotovo istu muku. I prosto svi se zatvaraju u svoje interesne grupe i spremni su da pokažu, iskažu nezadovoljstvo samo kada su direktno i konkretno ugroženi. E to je nešto što ću i ja lično sada i Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata pokušati da promenimo. Mi smo mnoge stvari koje je vlada Srbije predlagala i prihvatali, pravilno procenujući da dugoročnije gledano to jeste interes zaposlenih. Međutim, ovo sada što se dešava u posljednje vreme, zaista nema nikakva opravdanja. Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata više neće sedeti skrštenih ruku. Mi ćemo prosto pokrenuti jednu inicijativu ukrupljavanja sindikata, njihovog povezivanja i u krajnjoj liniji dolaska do jednog adekvatnog odgovora vladi Republike Srbije na ovakvo stanje zaposlenih danas kako je u Srbiji. Podsećamo da su nedavno svoje nezadovoljstvo na ulicama iskazivali profesori, advokati, penzioneri, radnici raznih široj javnosti nekada manje poznatih privatizovanih fabrika, radnici Telekoma, a sudeći prema napisima medija, spremaju se i policajci.